Kinološko društvo Pirot u saradnji sa gradom Pirotom i javnim preduzećem Komunalac organizovalo je u parku na Kaleu 9. nacionalnu izložbu pasa CAC Pirot 2019. Ovim je nastavljena tradicija druženja ljubitelja pasa. Pravo učešće imali su svi rasni psi sa rodovnikom, bez rodovnika i mešanci. Interesovanje je i ove godine bilo izuzetno. Bilo je prijavljeno oko 150 pasa i 20 je bilo u konkurenciji, van konkurencije, tako da je to brojka od 170 izuzetno velika za, konkretno za Pirot, a i za druge izložbe, znači tog ranga. Činjenica je da iz dana u dan kod nas ta kinološka kultura raste. Kada vidite kako se vlasnici ponašaju sa svojim psima, kako njihovi psi izgledaju, to je na zavidnom nivou što rezultira takvim kvalitetnom pasa koji imamo. I ove godine pse koji su učestvovali na takmičenju ocenjivao je višečlani stručni žiri. Pirot se još jednom pokazao kao dobar domaćin, spreman da ovako zahtevne manifestacije dobro organizuje.